U Pančevu je juče održano državno takmičanje talentovanih srednjoškolaca u gimnaziji Uroš Predić, a domaćin je bio regionalni centar za talente Mihajlo Pupin i tim povodom njihov direktor je moj gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje naša. Kako je sve to izgledalo, kakvi su utici? Pa, mi, radili smo mi to pre dve godine i... Bilo dobro. U stvari postavljeni su neki novi standardi. To kad smo prije dvije godine razvoje na srednja škola od osnovne škole, a onda se u komisije koje su ove, na takmičnje koje su ispitivale djecu i sve to ovo, i znatno ojačane strukturno, znači dovedeni ljudi sa fakulteta, sa instituta. Bilo je 147 rodeci iz cijele Srbije poslužilo nas vreme, radilo se, znači radilo se tamo negdje do pola šesta, posljednji završili, krenulo jutro, prepodne. Vi niste baš očekivali da će to biti u uh, učionici i to je trebalo da bude online, je li tako? A to je bilo prvo, to je, to, to, to je bilo ono kad smo razgovarali, ono što je bilo tamo u martu mesecu, ono zagušenje i oni ovaj, ovaj, veliki broj zaraženih i onda smo se bili dogovorili da krenemo online varijantu. Znači, našo što bi nam bilo novo, da duše što radi Regulni centar za talente Beograd 2 na Nacionalnoj geografskoj olimpijadi, to i svoje smotri. I prvo smo krenuli tako, a onda tu negdje polovinom aprila, drug stvari krajem aprila, smo se preorientisali, ipak rešili da idemo uživo jer videlo se da pada broj o, pada broj zaraženih i prosto komotni smo znamo ovo smo radili toliko puta Kako ste organizovali toliko decu s obzirom sad da ste morali da ispoštujete sve mere da ste li imali dovoljno prostora Jesmo je pa bilo bi kažem bilo je 147 rodice u gimnaziji nismo ni popunili ni sve učionice znači ono vodili smo računa da nema više od 15 rodice u učionici Ajda. Evo sad i vidimo koliko je tu dece u stvari bilo. Da, znači morali smo računati da nema više 15. dece u poučionici, u potestu, isto i na usmjenima i znači daj kako završi, tako izlazi. I, nije to to. to. Pa, tako nam je bilo i na pokrenjskom takmičenju. Nešto malo manje je bilo dece na pokrenjskom i sve je to funkcionisalo dobro. U kojim sve oblastima su se deca takmičili? A pa dva, za srednju školu ima 12 oblasti. A sad mm -hmm. da nabrojam sve, znači krenuši matematike, fizike, biologije, hemije, programiranja, pa geografija, istorija, zaštite životne sredine, tako, psihologija. Znači 12 oblasti, potprilike sve oblasti su, na sve najviše bilo zastupljeno na deci iz engleskog jezika. Ovo, njih je bilo 34, najmanje, pa ne znam, i kem je četvoro bilo. Interesantno to za engleski. Pa ne znam, da li to, da postoji to nešto u organizaciji društva engleskog, ali ima takmičenje samo za osmi razred, četvrti razred, srednje škole, tako, ne, oni uopšte nemaju takmičenja. I onda je ovde model da oni mogu da se takmiče. I imaju, pišu radove na engleskom, brane ih, pričaju na engleskom, imaju testove i to funkcioniše. Kako su se pokazali pančevci mladi ove godine? Oh, ja sam završio, završio sam statistiku. Jutro sam mi spošao danas dan za žalbe i onda to su odgovaranje, dopisi, raspisi, telefoniranja. Uspio sam da završim statistiku za, po predmetima, ali ne i po oblastima. Tako da, mislim, znam da imamo, da smo, dobro, da smo odlično prošli na engleskom jaziku, srpskom jaziku, izvoredni smo isto na istoriji, matematika nam dobro prošla, ima nagrađenih iz programiranja, sad ovako ono pokušavam da privedem. Ovo, a, ja mislim da ću se tek sad kad završimo ovo, da završim i kompletnu statistiku po centrima, ko, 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 iz kog predmeta. Da li iz vašeg centra možemo da kažemo da, da, da deca vode kada sa, saberemo sva mesta? Nekako pa, dobro, smo navikli na to iz, da iz iz, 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 iz našeg centra je bilo definitivno najviše dece. <laughs> <laughs> samim tim smo imali najveće Ne, sad, ne, znam statistički kako smo prošli. Ovaj, e, znači, bilo je sa pokrinjskog takmičenja na, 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 na državno plasiralo se 40 srednja škola. Znači, 147. od 40. je bilo iz Vojvodine. E sad, iz našeg centra je bilo 30. Znači danas popodne ću vidjeti statistiku. Dobar je to osjećaj kad, kad su sve vaši oko vas. Pa, do, <laughs> da, Verujem da, je to da, neka da, motivacija ali, decu. Ali, ali To i jeste razlog našeg postojenja. Mi smo osnovani kao pravi naziv centra i regalni centar iz prirodnih i tehničkih nauka. Mi smo i osnovanje stvaramo naučno tehnički podmadak u, u Srbiji. E sad, to bez društvenih nauka, to bez umetnosti, malo je ko čovek s jednom nogom. E sad, mi smo i uvili i to i mislim da smo po i jedinstveni u Srbiji, ovo, da imamo, ne znam, i film i likovno i kreativno pisanje, ajde oni ne učestvuju na ovome i to je ono, sad pušiš, dišeš sa punim plućima, se kompletno zahvatamo i to funkcioniše koliko ja vidim dobro. I u stvari ajde ove godine nismo uradili opet zbog tih zaraza i svega toga kako su djece išlo u škole, ali mi držimo konkurs iz likovnog stvaralaštva za osnovne i srednje škole i kreativnog pisanja za djecu Srbije. Znači i to radimo. Velika je to stvar, ne samo za grad Pančevo, nego i za celu Srbiju. Pa jeste, mislim. Re, re, mora se dati značaj toj deci, mora se zagrliti, potapšati po ramenu, reći bravo, svakati čast. Ve, velike se energije ulaže u sve to. Super što neko ono ima sklonost ka nečemu, ali rad stoji veliki za svega toga. A sad, ajde, mi smo tu negde u organizaciji, Nekako, nekako nam je i najlakše, imamo dobru podršku grada i onda tu smo alko istureni ispred ostalih centara. Čuli smo da će se raditi i sala. A, da, gimnazija znači... Pa dobro, gimnazija, gimnazija je moja škola, ja eto doživljam, iako ne radim ko profesor rodovno u, u gimnaziji, ja je doživljam kao da sam još uvijek u njoj, s obzirom da su djeci iz Centra za talente redovno tamo, <gled> tako sam često u gimnaziji. I dobro to tako i jeste zamišljeno da nekako tu najbolju decu ne usmeravamo kad tamo odatle se odlazi na fakultete. A kako je to sam koncept takmičenja? Pa ništa. Znači, okupili smo se. Okupljenje je bilo između 9 i pola deset. U pola 10. je bilo otvaranje. Bila je naša resorna magistra Tatrina Božić. Onda je bilo otvaranje. Deca su ušle u učionici 15 za deset. U deset je počelo testiranje. E što, kako su oni, šta su oni tačno radili, je su imali nešto podeljeno iz delova, to, to me interesuje, taj koncept. Podeljeno iz delova šta? Pa da li su imali prvo neki pisani test, pa... Da, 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 znači imali su test, znači testi bi između 10 i pola, 12. i sati i traje testi svakog predmeta. Pa to smo isto imali na kolegijumu, jel mi na svakom takmičenju koristimo priliku i da držimo kolegijum. Jer ipak ovo takmičenje je formulisano tako da da znača istraživačkim radovima. E, to, to mi e, A, a ovoj, e, posljednji godine je to tako koncipirano da ide 50% vuče test, 50% vuče rad. I onda kad neko dete uradi odlično test ili slabije test, negde pogreši, mora da, da prosto damo više značaj na radu. I najvjerojatnije, kako je bilo priča, to i odluka, ne samo priča, ovaj, da od sljedeće godine, recimo, test vuče 30%, da rad vuče 70%. Onda će i ta komisija koja ispituje ovaj, kako se zove tu decu o njihovim radovima imati veći, veći manevarski prostor da se to jasnije tumači. A da li je to fair s obzirom da neka deca prosto i ako imaju talente iz nekog predmeta, nisu baš vešti u tom pisanju. Prosto nekome to ne leži pa da, ali baš, Ne onda, znači da nema znanja. Pa ne, u redu. Onda postoje takmični organizaciji društva fizičara, pa nek se takmiči rad do zadataka. Neće piše radove. Znači, ovo je za ovu vrstu. Jer to što je neko izvaredan rješavač zadataka iz fizike. Ništa ne znači. On samo je dobro rešavač zadataka iz fizike. Ne, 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 sin o, Do duše, on je osvajao i ovde nagrade, ali ja, komplet, biti kompletan, znači umeti i, i to formulisati prostorno i dodirnuti, a ne samo ispisati formule i rešiti zadatak. Tako dakle, da ovo ima posebnu težinu. Pa šta rade deca u pet? Pa to rade, ne rešavaju zadatke. Znači, negde, negde damo praktičnu primjenu svemu, pa i danas imamo razgovore o ovoj i to je nešto što pokušavamo sad da formulišemo, recimo, takmičenje s programiranjem, ko uzimuje nagrade, pre sve nagrade uzima matematička gimnazija, zato što su oni najbolji matematičari i oni će da rješi matematički problem i onda ga samo prebace u, ne znam, C++ i super, uzimaju sve nagrade. Ali dajmo da radimo, i sad to je taj nešto što je tražimo naš prostor da ću mi moguće ovo ovaj da budemo nosioci toga, bar tako se namješta, takmičenje iz programiranja gdje će biti zadati pojedini problemi. Pa ne zanima meni kako ti rešavaš trostruki integral, nego kako ćeš da rešiš taj problem informatički. Znači praktično. Mi, pa, ovdje se ovo nalazi, znači tehnološki, naučno, praktično rešavanje i, obra, i obrazloženje. Dobro, vidjet ćemo kad to primjenite kako se... ne ispričao se... se... nešto što i ni može i nisam trebao što, što je tek na štapu u, u, u ovaj, praksi. Da. A moramo da pomenemo i uspeh uh, tri osmakinje iz Pančeva. Uh, 22. maja u Čačku je bilo republičko takmičanje za osnovce i one su se dobro pokazale, pa kako vi to komentarišete? Dve su iz Pančeva, jedna je iz Novog Miloševa, ovoj, mala Daniela Mirku. Ali ona takođe je... Pa do, do, Daj, pa pa do. ja dobro, znači, povrašil. taj, taj Dušan Vasilje, taj centar za talenti u Kikindi koji pokrivaju tu negde do Melenaca. Znači, spremala se u okolju on, centri. On, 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 oni, oni su naše odelenje praktično, ja sve to tamo potpisujem, I ovoj, i, i vode se kao naš centar. Uh, pa ne, mislim, stvarno čačani svaka im čast, ono, dobri domaćini, odlično organizovano tamo kod njih na fakultetu. Išli smo sa njih osmoro, lepo smešteni sve, deca, oni koji nisu osvojili, bili su blizu, radovi su im bili odlični. Pa to mi sad negde kačemo i te postare, ono, na našoj Facebook strani. Biće to sve kod nas na sajtu. Naprosto imaju ljudi priliku da vide deca koja gledaju kako bi to možda izgledalo, da se možda pronađu. Jer ovo zahteva ipak malo drugačije nego ono što kažem rješavanje zataka. Dobro, lepo je da oni imaju priliku da idu u neke druge gradove, ne da uvek to bude organizovano u Pančevu, bez obzira pa, što je i, lepo da budu domaćini, ali... Pa ja se iskreno nadam ovdje... će sljedeće godine neko drugi da potigne. Mi smo dve godine posljednje ovaj, vukli, postavili smo neke standarde. Eh, sad to opet ne zavisi ni samo od nas. Je Pitanje kako i koliko drugi mogu. Mislim, to jeste sve lepo, ali koliko je to sve naporno? Ta čitava organizacija, to je veliki broj dec. Pa, na šta da vam kažem, ja u maju nisi imao nijedan slobodan vikend. I u aprilu, ono što smo radili to za, kako se zove, ono, online, potpuno nepoznat teren, malo to ne dve nedlje bačene u vodu ovaj, Kad smo rješili da se prebacimo na ipak uživo ali dobro ali sad idemo lagano, prebacujemo se na kampove, ide filmski ide Idvor, ide... E, to sam tela s obzirom na situaciju koju trenutno Evo dozvolila je da se ovo takmičenje ovako fino realizuje kako i treba, ako dozvoli i u narednom periodu, šta su dalji planari? Pa ništa, sad, sad sljedeće, znači nagrađivanje Vukovaca, koliko znam, studenta i tu se prijavio, što to je ova generacija koja, mislim, nikad neće biti jača, tako da kad smo imali šest učenika u d delenju matematičke gimnazije, znači imamo 30 studenta koji su ispunili uslove da budu nagrađeni od grada. <laughs> Lepo za grad. Kako je? Fala Bogu. I ne znam koliko ima, 60 i nešto Vukovaca, i sad to ide ta nagrada, onda će ići i ona neka ekskurziju koju smo praktikovali za mentore. Znači te stvari idu, onda u finjski kamp koji treba bude tu negdje u prvoj polovini jula i dvor koji ide isto između 10. i 20 nema odmora, idemo, idemo dalje. Nadam se samo da će se sve to realizovati. Pa, ba, još, koliko ja vidim od svega toga, još samo nisam zatvorio finansijsku konstrukciju za idvor. Be, Bezbedili smo pola sredstava, a ono drugu polovinu što sam planirao, nešto mi se ne realizuje, ali ovo će smislimo nešto, uvek se nešto desi. <laughs> Nadam se. U svakom slučaju imamo na koga da budemo ponosni Ima, i samo daj, tako se. da nastavimo fenomenalni spot. Hvala lepo, gostovanje. Hvala vama.